Državni sekretar u Ministarstvu za rad, dr. Nenad Ivanišević, je prilikom posete preduzeću Čiko Štampa istakao da je jedan od osnovnih prioriteta ministarstva zapošljavanje osoba sa invaliditetom i da je vlada za ovu godinu izdvojila više od 550 miliona dinara za ovu namenu. Od avgusta prošle godine pa do sada broj novoregistrovanih subjekata povećan je za oko 15,5% u odnosu na period od godinu dana ranije, izjavio je državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Željko Ožegović. Odbojkašice Spartaka došle su do meč lopta i nadomak su plasmana u finale play-offa, pošto su u polufinalnoj seriji protiv ekipe Vizure povele sa 2-1 u pobedama. Vreme sutra sunčano i toplo, temperatura do 25 stepeni po Celzijusu. Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Jasmina Pejićov i pratite infoblok UEKU televizije. Preduzeće Čiko Štampa jedno je od 50-ak preduzeća u Srbiji koje zapošljava osobe sa invaliditetom. Od ukupno 55 zaposlenih u preduzeću, čak 35 su osobe sa invaliditetom, što čini 63% ukupnog broja zaposlenih. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, dr. Nenad Ivanišević, je prilikom posete ovoj firmi istakao da je jedan od osnovnih prioriteta ministarstva zapošljavanje osoba sa invaliditetom i da je vlada za ovu godinu izdvojila više od 550 miliona dinara za ovu namenu. Predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik vlade Mađarske Viktor Orban posjetiće sutra Suboticu. Vučić i Orban će u 11.30 časova prisustovati zvaničnom otvaranju novog pogona fabrike Masterplast, koja se bavi proizvodnjom i distribucijom termoizolacionih materijala. A od avgusta prošle godine pa do sada broj novoregistrovanih subjekata povećan je za oko 15,5% u odnosu na period od godinu dana ranije, izjavio je državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Željko Ožegović, ističući da je to rezultat primjene dela odredbi Zakona o inspekcijskom nadzoru. Zakon o inspekcijskom nadzoru usvojen je u aprilu prošle godine, a odredbe zakona koje se odnose na kontrolu neregistrovanih subjekata stupile su na snagu od 1. avgusta. Puna primjena zakona počeće od 30. aprila ove godine. Ožegović ističe da su podaci Republičkog zavoda za statistiku pokazali i da je došlo do značajnog smanjenja neformalnog rada na crno za skoro 5%. To je rezultat inspekcijskih nadzora koji su se sprovodili cele prošle godine i posebno od početka primjene zakona, rekao je Ožegović Tanjugu. On je naveo i da je od početka primjene tih odredbi zakona od avgusta do sada obavljeno oko 170.000 inspekcijskih nadzora i da su dati nalozi da se registruje oko 4.500 privrednih subjekata. Također, inspekcija rada je prošle godine tokom kontrola zatekla oko 16.500 neprijavljenih radnika. Posle izdatih naloga poslodavci su prijavili 12.500 radnika. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Subotica organizuje sajam zapošljavanja u petak 22. aprila od 10 do 14 časova u atriumu hotela Galerija. Sajam zapošljavanja je manifestacija otvorenog tipa, te bi nezaposlena lica kao i lica koja traže promjenu zaposlenja trebalo da uzmu učešće na predstojećem događaju. Nezaposlenima je na sajmu omogućen direktan kontakt sa većim brojem poslodavaca koji imaju potrebu za zapošljavanjem kadrova njihove struke. Tokom razgovora sa poslodavcima imaju priliku da se predstave, iznesu svoje profesionalne karakteristike, ostave dobar utisak i, što je najvažnije, na istom mestu i u isto vreme lično predaju prijavu za zaposlenje i radnu biografiju za veći broj slobodnih poslova prema vlastitom izboru. U neposrednom kontaktu sa kandidatima poslodavci preuzimaju radne biografije, obavljaju preliminarne razgovore ili se na licu mesta dogovaraju o uslovima za zapošljavanje.
Gradski odbor Demokratske stranke predstavio je viziju Subotice ove stranke u naredne 4 godine, a koja između ostalog podrazumeva hitne mere na ukidanju neopravdano visokih dažbina poput smanjenje cene daljinskog grejanja, ukidanje naplate parkiranja nakon 17 časova, kao i smanjenje područja pod naplatom, oslobađanje najsiromašnijih građana od plaćanja poreza na imovinu, zatim osnivanje kampusa za studente i IT tehnologiju i otvaranje odeljenja Fakulteta tehničkih nauka, izgradnju planirane saobraćajnice od prečistača radi pristupa kamiona javnim skladištima i trgovinskim centrima na Paličkom putu. Predsjednik Gradskog odbora Demokratske stranke Slavko Parać je istakao da je DS u vreme kada je upravljao gradom obezbedio preko vlade autonomne pokrajine Vojvodine više od 6,5 milijardi dinara, a Republici je isplaćeno svega 144 miliona dinara za drugu kasarnu, dok je po njegovim rečima sadašnja vlast obezbedila 120 miliona dinara, a državi platila 720 miliona za prvu kasarnu i dom vojske. Ne samo da se Demokratske stranke i njeni koalicioni partneri bolje upravljali gradom, nego je Demokratske stranke Subotice bila mnogo važnija nego sadašnje vlasti. O tome najbolje svedoči podatak koji sam već izneo, da je za vreme Demokratske stranke za Subotice obezbeđeno 50 puta više sredstava nego za vreme ove vlasti. I zbog toga smo mi izašli sa ovim izveštajem, sa ovim našim rezultatima, kako bi se građani mogli da opredele na osnovu konkretnih vidljivih rezultata, ne samo na osnovu lažnih obećanja. Podsjetit ću vas da smo 2010. formirali privredno-tehnološke parkove i krenuli u formiranje industrijske zone u Malom Bajmoku. Sve fabrike koje tamo imate još tada su ugovorene, neke izgrađene, neke su počele kasnije gradnju, ali ono što je važno, da smo bili veoma obazrivi i pošteni prema biračima kada smo govorili o tome da će na tom prostoru svoje radno mesto imati oko 4300 ljudi, ta brojka je danas 4800. Mislim da je to žila kucavica trenutnog grada i pozicija iz koje gradski budžet ima najveći broj prihoda. Takođe, ono što je bitno da naglasimo da smo u tom periodu pribavili 53 hektara na kojima je industrijska zona, da smo u tom periodu od Republike dobili bez naknade, dakle besplatno, 70% akcije tržnice koja je nedavno slavila svoju godišnicu, da je pre toga poništena privatizacija tržnice. Takođe u tom periodu, kratkom od 2,5 godine, pristupili smo izgradnji zatvorenog bazena na Prozivci, obezbedili sredstva takođe iz drugih izvora, ne iz gradskih. Srušen je skelet, ako se sećate, kod otvorenog univerziteta koji je tamo stojao pola veka. Izgrađen je magistralni gradski pravac 51. divizije partizanskih baza. Miting Srpske radikalne stranke će biti održan sutra u 17 časova na trgu u Subotici. Mitingu će prisustvovati dr. Vojislav Šešelj i ostali stranački prvaci. Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova, Pokrajinski zavod za ravnopravnost polova, u saradnji sa Zelenom mrežom Vojvodine i Edukativnim centrom iz Novog Sada, sproveli su obuku o osnovama organske poljoprivrede za 31 bračni par iz 27 vojvođanskih sela. Nakon uspešno završenog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava bračnim parovima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom, 115 porodica dobilo je priliku da samostalno započne svoj život na selu. Kao nastavak podsticajnih mera pokrajinskih institucija kojima se unapređuje ekonomski položaj žena i muškaraca i podstiče razvoj ruralnih sredina, Zavod za ravnopravnost polova osmislio je edukativni program Osnove organske poljoprivrede – šansa za mnoge, u nameri da doprinese kvalitetu života bračnih parova na selu i unapredi ekonomski položaj žena i muškaraca. Obuka osnovne organske poljoprivrede šansa za mnoge oslanja se na strateški program pokrajinske vlade o revitalizaciji vojvođanskih sela i širi perspektivu za jačanje ekonomskog potencijala ruralnih sredina i povratka mladih na selo. U protekle 3 godine više od 1000 žena i muškaraca u Vojvodini prošlo je edukaciju o organskoj poljoprivredi za proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane, pre svega za svoje porodice, a onda i za tržište. Miroslav Vasin je rekao da se nastavlja započet proces revitalizacije sela u Vojvodini i da učesnici konkursa imaju priliku da započnu novu priču u svojim životima, a koja je vezana za selo i mogućnosti koje pruža seoska sredina, u nadi da će te sopstvene ideje i zamisli pretvoriti u stvarnost.
Postoji potreba za osnivanjem prihvatilišta na teritoriji grada. Zaključeno je na zajedničkom sastanku predstavnika opšte bolnice u Subotici, odeljenja za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, gerontološkog centra i predstavnika centra za socijalni rad, a u vezi definisanja postupka zbrinjavanja beskućnika i drugih socijalno nezbrinutih lica za koje ne postoji potreba za bolničkim lečenjem, a Centar za socijalni rad u datom momentu nije u mogućnosti da obezbedi adekvatan smeštaj za ova lica. Prihvatilište je neophodno pre svega za lica koja se nalaze u teškom zdravstvenom stanju i za lica koje su najčešće iz samačkih domaćinstava ili su beskućnici, a također su narušenog zdravstvenog stanja i imaju potrebu za stručnom negom i nadzorom, a za koje centar nije u mogućnosti u datom momentu obezbediti trajni oblik zbrinjavanja. Ovakve situacije najčešće se dešavaju kada se korisnik nalazi u opštoj bolnici u Subotici ili nekoj drugoj zdravstvenoj ustanovi koja planira otpust korisnika ili lice uopšte nije za bolničko lečenje, a centar nije u mogućnosti u datom momentu obezbediti adekvatan smeštaj, niti su srodnici spremni da preuzmu dalju brigu. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9 do 10 sati u Subotici u ulici Ivana Antunovića između Dragutina Domjanića i Jadranske. Od 9 do 11 Sutjeska do brojeva 37 i 40, Petrinska, Segedinski put broj 57, poslovni centar između Banijske, Višegradske, Segedinskog puta i Petrinske. Početak Višegradske do kućnih brojeva 15 i 16, početak Antona Aškerca do Zetske, deo Heroja Pinkija, stambene zgrade 1 i 2, deo Partizanske baze, stambena zgrada 1, čak i Ferenca. Od 9 do 12 Metohijska, od brojeva 20 i 21 do Bajskog puta i Bajski put, brojevi 80 i 82. Od 11 do 12 Bukovička, Aranđelovačka između Mihajla Pupina i Save Kovačevića, Kizura Ištvana između Šantićeve i Aranđelovačke i Save Kovačevića u okolini Aranđelovačke. Od 11.15 do 13.15 bez struje će biti Ohridska, deo Heroja Pinkija, između kućnih brojeva 3 i 4 do kućnih brojeva 15 i 16. Od 11.20 do 13.20 deo Šantićeve između Save Kovačevića i Banijske, Alekse Ivića, Lička, Imrea Šafranja, deo Banijske, parna strana između Šantićeve i braće Ribarnika. Od 12 do 13.30 Mihajla Radnića, od brojeva 2 do 18 i od brojeva 1 do 31 i početak Ruđera Boškovića do Parijske komune. A sutra će na Bikovu zbog sezonskih radova na vodozahvatnom objektu doći do prekida u vodosnabdevanju naselja. Prekid će trajati od 9 do 13 sati, saopštili su iz vodovoda. Na redu je sport. Odbojkašice Spartaka došle su do meč lopte i nadomak su plasmana u finale play-offa, pošto su u polufinalnoj seriji protiv ekipe Vizure povele sa 2-1 u pobedama. Naredni četvrti meč igra se također u Subotici u četvrtak 14. aprila. U ovogodišnje finale se već plasirala ekipa Jedinstva iz Stare Pazove, koja je ostvarila 3 pobede protiv sastava Železničara iz Lajkovca. Odbojkašice Spartaka povele su sa 2-1 u polufinalnoj seriji play-offa protiv sastava Vizure. Domaće igračice treći meč koji je odigran sinoć pobedile su rezultatom 3:1 po setovima 25-23, 25:22, 19:25 i 25:21. Subotičanke su meč odigrale u predivnoj sportskoj atmosferi, što im je dodatno dalo snagu za pozitivan rezultat. Ekipa Radovana Dabića bila je veoma raspoložena za igru, ne dozvolivši tako gošćama da dođu do drugačijeg rezultata. Jako mi je drago što je moja ekipa ovaj put pokazala veliku upornost, jer protivnik je se bolje igrao kako su se odvijali setovi, a mi smo ipak smogli snage da posle 2-1 uzemo taj četvrti set i završimo utakmicu u našu korist. Očeka nas još jedna još teža utakmica od ove, to je sigurno u četvrtak, i protivnik koji bude bio skoncentrisaniji bolje će pobediti. Sinoćnom pobedom devojke Spartaka pred svojim navijačima imaju šansu da se plasiraju u finale play-offa. Četvrta utakmica ova dva rivala igra se u četvrtak u hali sportova od 18 časova. Danas smo malo ušli stegnuto, kao što sam rekao, u početak meča, kako je meč
oticao dalje, to je krenuo dalje. Mi smo igrali sve bolje i bolje, međutim nije bilo očigledno dovoljno ni snage ni volje da se to nešto realizuje, da se lopta stavi na parket. Oni su to znalački iskoristili, ja im na tome čestitam. U svakom slučaju jedna fer, korektna borba, prava odbojkaška utakmica. To je to što onda čestitam protivniku i vidimo se u četvrtak. Bože zdravlje. Spremali smo se za najteži oblik utakmice, za najteže oblike otvaranja i bili spremni da igramo i ponovo pet setova, poučeni prošlom utakmicom, gde smo mi imali problem ulaska u utakmicu, sad je to malo bilo bolje, ali realno ekipa Vizure je dobra ekipa, videli ste kada uđu u problem, imaju ozbiljne rotacije, imaju igrače koji mogu da ostanu da igraju, koji mogu da nastave, koji mogu da ponesu malo i tereta i zaista traži veliku upornost ekipe da bi priveo i dobio do kraja sve. U okviru trećeg kola play-offa za rukometaše ekipa Sparta Kojkuta gostuje sutra u Šapcu, gde će se sastati sa ekipom Metaloplastike. U poslednje dve sezone subotički tim znao je kako doći do pobede protiv tima i Šapca, tako da se i sutra očekuje pozitivan rezultat. Nama Metaloplastika leži, mislim da ćemo se dobro pripremiti da odemo tamo i da probamo napravimo što bolji rezultat i posle čekamo šampiona ovde u Subotici i Vojvodini, ali idemo korak po korak, naravno. Fudbaleri Bačka u nastavku takmičenja Srpske lige Grupa Vojvodina sutra na svom terenu dočekuju ekipu Borca. Posle poraza u prošlom kolu igrači očekuju i sutrašnje utakmice pobedu. Utakmica se igra od 16 časova. Ekipa Borca i Sakola dolaze na pobedu, će ići protiv nas pošto se bore za opstanak. Mi takođe idemo na pobedu, imamo dva motiva. Prvi poraz od Železničara u Pančevu pre par dana, a drugi motiv je da se revanširamo ekipi Borca iz prvog dela sezone za poraz. Želeo bi da postoji što veći broj gledalaca da dođe da nas podrži, naše verne navijače, jer očekujem pobedu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme, duvaće slab jugozapadni vetar, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 25 stepeni po Celzijusu. Usled očekivanih biometeoroloških prilika izvesna opreznost se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim porastom dnevne temperature vazduha. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolja i poremećaj sna. Još jedno podsjećanje na vesti koje su obeležile dan. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, dr. Nenad Ivanišević, je prilikom posete preduzeću Čiko Štampa istakao da je jedan od osnovnih prioriteta ministarstva zapošljavanje osoba sa invaliditetom i da je vlada za ovu godinu izdvojila više od 550 miliona dinara za ovu namenu. Od avgusta prošle godine pa do sada broj novoregistrovanih subjekata povećan je za oko 15,5% u odnosu na period od godinu dana ranije, izjavio je državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Željko Ožegović. Odbojkašice Spartaka došle su do meč lopte i nadomak su plasmana u finale play-offa, pošto su u polufinalnoj seriji protiv ekipe Vizure povele sa 2-1 u pobedama. Vreme sutra sunčano i toplo, temperatura do 25 stepeni po Celzijusu. Poštovani gledaoci, bio je ovo Infoblok i u Eko televizije. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.